koliko posjeduje znanja, koliko ima tehnike i nauke kao velike sile, vidite, one nisu u stanju da se spase iz ovog propadanja danas u recesije, u probleme, u dileme, u krize, u moralne krize, u druge krize, u ekonomske krize, kao što vidimo, od najvećih svjetskih sila pa do onih najmanjih državica, svi su na neki način u jednom tom živom blatu i ne mogu da se izvuku jer ne znaju zašto da se uhvati. Oni se hvataju za ljude, za njihove ideje, a sve ljudske ideje su krnjave. Jedino Allah koji je spustio Kur'an i Kerim upravo u ovim noćima Mubarek Ramazana u kojima mi evo sad živimo i teravije klanjamo, je to uže spasa o kojem će tek vidjet ćete u buduće i ove će mlade generacije dočekat da će čovječanstvo vapiti za odgovoru na brojna pitanja i neće ga nigdje naći osim u Allahovoj knjizi. Evo to vidimo stalno. Džaba tolika nauka, džaba toliki profesori, džaba toliki univerziteti, vidite sve više problema. Što je više pedagoga u svijetu ima i danas milioni i milioni na svim univerzitetima, školama i koleđima. Sve je više neodgojeni ljudi. Što je više psihologa, sve više budala, vidite. Što je više škola, sve više zatvora. Vidite, vi ne možete više ostati od ti ljudi. Ubijaju, probadaju u tramvajima, pale, starice, kod nas u Bosni. A zašto? Zato što nema odgoja, nema Allahovog odgoja. Jer naš odgoj, mi koga odgajamo, teško li se onima koje mi odgajamo. A blago li se onima koje Allah odgaja preko svoga poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zato je poslanik alaihi sallam rekao: "Edebeni rabbi fa ahsana ta'dibi." Moj gospodar me odgojio i najbolji me odgojao. Njega je gospodar odgajao. Zato on može nas da odgaja. I zato niko ne može reći ja sam uzor drugima. Jer samo je poslanik alaihi sallam uzor drugima. I Allah o tome lijepo kaže: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Vi u vašem poslaniku, Muhammedu alaihi sallam, imate divan uzor. Zato što njega nije odgajao onaj, onaj. Mene ko nije sve odgajao u osnovnoj školi, zamislite. Pa Đuvarđe mi predavao, kako mi, Ćan uvijek dođe na nastavu i on me odgajao. I kako on može meni biti uzor i kako ja mogu biti drugima uzor ako imam esera i onoga nekog trovanja koji sam dobio od nekih ljudi koji su me naprosto suludo upućivali ili pjani me upućivali, razumijete? A poslanik alejhi selam je svakog upućivao onako kako Allah hoće. I zato nema devijacija u njegovom uputstvu. Zato vidite, danas imate tolika armija pedagoga, psihologa, sociologa, učitelja, nastavnika, profesora, ali ne možemo da riješimo probleme u svijetu. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je riješio sve probleme svoga naroda za 23 godine poslaničkog života. Nakon 23 godine, ljudi koji su zakopavali svoje živo žensko dijete u zemlju, oni koji su bili notorni pijanice, oni koji su bili ubice, tamo gdje je plemenska zavist bila razvijena, tamo gdje su ljudi ostavili Allaha i vjerovali u kipove, odjednom su svi za 23 godine poslaničkog rada i njegovog pedagoškog, psihološkog rada, odjednom svi do jednog postali vjernici. Nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem nijednog čovjeka nije bilo koji je obožavao kipove, nijednog čovjeka nije bilo koji je pio alkohol ili javno to činio. Ako je neko uradio, to je samo kad ga šejtan zavede, ali to je od milion ljudi pojavio se jedan. I sad, koga slijediti? Da li one koji imaju samo teoriju ili onoga koji je poznavao, vidite tu Allahovu, jel tako, moć, njegovu mudrost i koji nam je to prenosio, a njegov učitelj je bio Melek, Džibril Emin, on mu je bio učitelj. I sad, zato Allah spušta knjigu objavu, a šalje Džibril Emina da poduči poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako će nama prenijeti tu objavu i reći šta treba da činimo na ovom svijetu. Zato, braćo moja draga, vi koji ste ovdje, na zapadu, mi znamo da su iskušenja toliko velika. I kod nas su velika, ovdje su još veća. I na istoku su velika, u arapskom svijetu, ovdje su još veća. Zato što je takvi, inače režim života, tempo života, da je sve praktično svedeno na neke materijalne uzuse i tako dalje. I onda čovjek nekad se izgubi i zamisli da je to cilj njegovog života. A nije to cilj njegovog života. Cilj njegovog života je da spozna Allaha, da radi onoliko koliko mu je potrebno, ali da spoznaje gospodara, da ima koliko god hoćete sredstava, ali da ne zaboravi na Allahovu vjeru i da mu taj dunjaluk ne uđe u njegovo srce,
nego da uđe na njegov konto u banci ili u džep. Pa u svakom dobu on može da izvadi iz džepa ili iz banke da prebaci na račun nekog siromaha, nekog studenta i nekog učenika koji je ugrožen. I taj je pravi čovjek shvatio smisao svog postojanja, da nije samo on na ovome svijetu, nego da imaju i drugi. Zato nam Allah poručuje to preko naših džemata, vidite, kad ovdje dođemo, da se kroz naše viđenje, druženje upoznamo i da i drugima pomognemo. I zato pogledajte poslanika alejhi selam, kad god bi imao taj prvi raport sa vjernicima, to je bilo na sabah namazu, to je bio raport svih vjernika, Allahu su donosili raport da su oni njegovi vojnici, da su njegovi vjernici, da su njegovi robovi, i kad bi stali do alejhi selama, on kad bi se okrenuo nakon sabah namaza, pitao bi ima li neko da je nešto sanjao da mu protumači, jer kroz snove otkrivaš šta čovjek sanja i znaš onda šta ga ganja, znaš šta ga tišti. Ako sanja poslanika, sanja ne znam, ashave, to je već nešto drugo. Ako sanja zmije i žabe, onda treba malo sa njim vidjeti šta mu se desilo, koje grijehe je sačinio i u kakve probleme je uletio. Čim te zmije zgocaju i ujedaju, znači neko ti nešto čini, pa prema tome imaš probleme, i onda je sam preko toga otkrivao šta ljudima fali i šta im treba. A onda je pitao ima li neko da je umro, da mu odijemo na dženazu, da ga ispratimo. Ima li neko da je bolestan, da ga zijaret učinimo i da mu dovu učinimo. Ima li neko da je muhtažan, potreban, da mu pomognemo. I zato ovaj salamom džemat niko nije mogao biti potreban da nema, ugrožen. Danas u svijetu imate ljudi umru u svojoj kući od gladi. Kod alejhi selama se nije to moglo desiti. Čim pali jedan čovjek u safu, pita šta je sa njim, dajte ga pozovite da vidimo šta je sa njim, da nema neki problem. Jedan je ashab bio u velikim dugovima, otišao je da radi, nema kad doći u džemat, trčao je za dunjalukom da nešto zaradi, da vrati dug. I oni su rekli, ja Rasulullah, on je u velikom dugu, kad je pozovite da dođe. On je došao i poslanik alejhi selam i rekao, raditi i dalje, ali dolazi u džemat, ali radi. Pa će ti Allah na neki način tu ojačati, a onda kaže uči ovu zovu, pa ga ne učio da uči ovu zovu protiv duga. I kaže ovaj ashab, vrlo kratko nakon toga, ja sam i radio da bi zaradio, ali sam dolazio u džemat i učio ovu zovu i Allah mi tako, vrlo brzo sam se riješio duga. Vidite kako je poslanik alejhi selam. Zašto? Zato što onda ljudi znaju kad ti dužan, da si sam sebi ružan, razumiješ? Kad si dužan. I onda, odnosno kad je džemat tu, on će ti nešto i pomoći. Kad nema džemata, onda ti često uzmeš štrik, imate ljudi štrik, uzmu onu šnjiru od pegle pa se vješaju i na zapadu i kod nas, kad ostanu dugovima, kad uđu u kredite, tako dalje. A ti ne možeš ući u takve probleme da to jedan džemat, recimo naš, ne može da riješi. Jedan pojedinačni problem može džemat da riješi. Zato je poslanik alejhi selam to koristio. Zato nam treba Ramazan, dakle, da služi u tom smislu da mi koliko je moguće osjetimo drugoga kao što je poslanik alejhi selam činio, kako vidite, uz pojačani ibadet, posebno je kod nas izraženo davanje sadakatul fitra, kao što znamo, a to je da se pomognu ili institucije koje ne mogu same da se nose sa problemima, ili pojedinci, dakle siromašni, koji su ugroženi. Zato je poslanik alejhi selam bio uvijek da reži, a posebno kaže Hazreti Aisha, bio je da reži u mjesecu Ramazanu. Dijelio bi daleko više nego što bi to činio van mjeseca Ramazana. Zato što se u Ramazanu daleko više vrednuju naša djela. Naš farz u Ramazanu je vredniji nego farz van Ramazana za 70 puta. Naša nafila u Ramazanu, koja je teravija koja klanjamo, ona je vrijedna koliko farz van Ramazana. Dakle, sve što učiniš u Ramazanu je 70 puta još vrednije. A van Ramazana Allah ocjenjuje svako djelo i vrednuje zavisno od toga kako ga svjesno, pametno, fino, iskreno učinimo od 10 do 700 puta. Pa 1 euro koji damo za hajr, za dobro, za siromaha, za islamsku zajednicu, za ono što je korisno i vrijedno, on kod Allaha vrednuje se od 10 do 700 eura. A za Ramazan još to 700 eura pomnoži sa 70 puta, pa ćeš vidjeti koliki će ti rezultat biti. To je Ramazan mubarek koji Allah spušta svake godine da nas očisti, da nas pročisti i da na neki način nam da određene smjernice. I samo da na kraju ne bi duljili previše, obzirom da je i rad i dan, kako imam Efendija lijepo napomeni sutra, ja neću onda duljiti, samo da još pokušamo na kraju reći nekoliko riječi o ovoj našem saosjećanju koga treba da imamo u mjesecu Ramazana. Jer mi smo stvoreni da budemo ne samo pojedinci, nego da budemo i džemat.
i kroz džemat da djelujemo na druge i da pomažemo druge. Zato je poslanik alejhi selam uvijek bio, vidite, prema drugima posebno raspoložen. On bi više dao drugima nego samome sebi. Takav je bio. Takvi su bili brojni ashabi. I mi iz tih primjera treba da učimo kako da se ponašamo prema drugima. Jedne prilike, jedna žena od sahabije, njegovog druga, je njemu isplala, sredla